Vazdušno-kosmičke snage Rusije i vazduhoplovstvo Narodno-oslobodilačke armije Kine izvele su zajedničke strateške vazdušne patrole u Azijsko-pacifičkom regionu. Vazdušna grupa koja se sastoji od strateških bombardera Tupoljev 95MS, vazdušno-kosmičkih snaga Rusije i strateških bombardera Hun 6K, vazduhoplovnih snaga Narodno-oslobodilačke armije Kine, izvršila je vazdušne patrole nad vodama Japanskog i Istočno-Kineskog mora. Trajanje leta ruskih i kineskih strateških bombardera bilo je oko 13 sati. Avioni Suhoi 30SM vazdušno-kosmičkih snaga Rusije su obezbeđivali lovačku pratnju vazduhoplovnoj grupi. U pojedinim fazama rute strateški bombarderi su bili praćeni od strane aviona F-2 južnokorejskog ratnog vazduhoplovstva, F-15 japanskog ratnog vazduhoplovstva, iako su i avioni Rusije i Kine delovali striktno u skladu sa odredbama međunarodnog prava i nisu narušavali vazdušni prostor stranih država. Napominjemo da je patrola održana posljednjeg dana posete američkog predsjednika Josefa Bajdena azijskom regionu. Bajden je tokom ove posete rekao da su SAD spremne da se bore za Tajvan.